Indija je zbog divlje gradnje srušila nebodere visoke 103 metra. U blizini Delhija u Indiji izvršena je kontrolisana eksplozija, pri čemu su srušena dva nebodera visine 103 metra, a rušenje je prenošeno direktno na televiziji. Dva nebodera od 30 spratova srušena su po nalogu Vrhovnog suda, jer su prekršena pravila izgradnje tornjeva. Zvaničnici su rekli da prilikom rušenja nebodera korišćeno je preko 3700 kg eksploziva, a ljudima koji žive u blizini rečeno je da napuste domove i da se vrate nakon što rušenje bude obavljeno. Nelegalna gradnja u Indiji je rasprostranjena pojava, ali se rušenje zgrada retko dešava. Rušenje kula bliznakinja redak su primjer obračuna vlasti sa korumpiranim zvaničnicima i građevinskim firmama. Zgrada Apex imala je 32 sprata, a Sejan 29 spratova sa skoro 1000 stanova koji nikada nisu useljeni posle 9 godina pravnog spora.